Pozdrav ljudi, evo nas ponovo u DAB, Waste to DAB, ovo je treća epizoda po redu. Gdje smo stali zadnji put? Stali smo Dumbbells, ovdje ćemo. Ovo je lako, samo sklonite njega. Idemo na sljedeći nivo, to jest ovdje da smo tražili. Ticket, score 500 or more to unlock. Play. Yes. Ok, treba da jedemo. Jedi. To, uspjeli smo. O, ajde. To. Trebamo 500 da skupimo. Aj brate, ovo treba brzo da ide. Vi pomerite tamo. A, treba ovako da sam sa telefonom. Jebe. Gubili smo. O, opet imamo. Okej. Sad. Šta? Novi lik! Continue you look a karakter. I šta smo osvojili? Well done. Map. Evo ga ljudi. Aha, ovi karakteri su kao, ajmo imamo da pređemo od nivoa tu. Da se treba da se radi u ovom ovdje nivou. Ajde idemo da, opa. Ne, to, uspjeli smo. To vam je lako inače. Taj nivo, opa, ovdje skinemo. I evo ga, sljedeće, ovo bi bilo najbolje. Au, šta sad treba? I brate, i. Opet, ovo nikako ne mogu kapirati nivoje. Treba da treskamo telefon, nego ne. Ali opet je teško. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog gameplaya, a mi se vidimo u sljedećem. Ćao!